prodaja stanova na lokaciji Breka Sarajevo. Nazovite 061 130503 ili 035 251 061. Više informacija na www.tehnograd.ba. U emisiji Crno i bijelo između ostalog gledajte. Predstavnici sindikata poručuju da neće dozvoliti umanjenje prava radnika. Radnici tvornice transportnih uređaja prihvatili prehrambeni paket i pola plaće. Inspektori pojačali kontrolu mesa pred 1. maj. Povećan broj prometnih nezgoda u Tuzlanskom kantonu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Transturist Tuzla. Prevoz u linijskom i vanlinijskom saobraćaju. Organizacija ekskurzija i ljetovanja. Putujte s nama svakodnevno u Zagreb, Split, Pulu, Sloveniju i Njemačku. Transturist Tuzla. Dobar vam dan. Gledate emisiju Crno i bijelo. Radnici tvornice transportnih uređaja prihvatili su ponudu da dobiju prehrambeni paket i pola plate i da zamrznu štrajk. Rezultat je to pregovora sindikata radnika tvornice transportnih uređaja sa vladom Tuzlanskog kantona. Radnici kažu da neće odustati od svojih zahtjeva. Još uvijek je prioritet uvezivanje radnog staža i smjena direktora privrednog društva. S druge strane, nakon što je vlada Tuzlanskog kantona zatražila od Agencije za reviziju privatizacije u Federaciji Bosne i Hercegovine da ispita i ocijeni ispravnost izvršene vlasničke transformacije u tvornici transportnih uređaja DD Tuzla, stigao je odgovor. Naime, Agencija za reviziju privatizacije pristupit će pokretanju postupka revizije privatizacije tvornice transportnih uređaja DD Tuzla nakon što osigura neophodan personal, odnosno po okončanju trenutno otvorenih revizija privatizacije. Ukoliko novim zakonom o radu ne budu ispoštovana prava radnika, nisu isključeni štrajkovi i protesti. Poruka je s današnjeg sastanka u Tuzli koji su održali predstavnici Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine i kantonalnog odbora sindikata. Razgovarano je o provođenju mjera na sprečavanju smanjenja broja radnika kroz izmjene zakona o radu. Fahrudin Šahović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona, naglasio je da najveći problem za radnike, ukoliko se usvoji novi zakon o radu, predstavlja ukidanje kolektivnih ugovora i ugovora o radu na neodređeno vrijeme, te da je to jedan od osnovnih razloga današnjeg okupljanja. Veterinarska inspekcija kantonalne uprave za inspekcijske poslove Tuzla pojačala je aktivnosti i kontrolu rada svih mesnica i drugih prodajnih mjesta na kojima se vrši promet i distribucija mesa i mesnih prerađevina, kao i pojačane aktivnosti i kontrolu svih objekata u kojima se bez odobrenja obavlja klanje životinja. Koliki god da je standard građana u našoj zemlji, na prvomajskoj trpezi neizostavno je meso i svi njegovi oblici. Plići džep će možda nekoga natjerati da se mesom i mesnim prerađevinama opskrbi na jeftinijem mjestu, kao što su neregistrovane ili improvizovane klaonice, svjesno ili možda ne znajući da tako ugrožavaju svoje zdravlje. Iz tih razloga, pred prvomajske praznike, inspekcija je intenzivirala aktivnosti kontrole svih prodajnih objekata na području kantona. Kontrolisana je prvenstveno zdravstvena ispravnost mesa i mesnih proizvoda koji se nude u registriranim prodavnicama. U toku kontrole do danas utvrđeno je za sad 7 prekršaja u 7 objekata po pitanju zdravstvene ispravnosti. Tom prilikom je oduzeta ta roba koja nije bila zdravstveno ispravna. Svi objekti u kojima bude zatečeno meso bez prateće dokumentacije i jasnog vidljivog žiga kao dokaza o izvršenom veterinarskom pregledu bit će sankcionisani, a meso oduzeto i uništeno. Prema riječima inspektorice Isović-Junuzović, u posljednje vrijeme otkriveni su razni improvizovani objekti za klanje životinja širom kantona, kojima je nakon inspekcijskog nadzora zabranjen rad. Tu se ne obavljaju pregledi niti životinja, niti mesa i takvo meso je upitno koristiti. Zato bih volio napomenuti potrošačima da za upotrebu mesa za ove prvomajske praznike izbjegavaju kupovinu u takvim objektima.
Cilj pojačanog nadzora je suzbijanje nelegalne trgovine stočnim grlima, suzbijanje širenja zaraznih bolesti, zatim suzbijanje prometovanja oduzimanjem zdravstvenog neispravnog mesa i mesnih prerađevina stavljenih u promet, kao i zaštita zdravlja i života građana Tuzlanskog kantona. Vodni resursi koje javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla koristi prilikom isporuke vode svojim korisnicima, trenutno se ne koriste u punom kapacitetu. Iz ovog preduzeća napominju da je voda u potpunosti ispravna za piće i da je zasigurno kvalitetnija od one koju građani toče na javnim izvorištima i česmama. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla prilikom isporuke vode svojim korisnicima trenutno koristi vodu sa dva izvorišta, Stupari i Toplice. Trenutno se koristi i jedan dio vodnog resursa iz Prečkog polja, dok se voda iz postrojenja Cerik za sada ne koristi. Trenutačno izvorište Stupari koristimo u 50% zbog toga što imamo kvar na glavnom cjevovodu. Danas koji ćemo jako brzo popraviti i mislim da neće biti nikakvih problema što tiče vodosnabdijevanja u gradu. Dakle, ne koristimo pune kapacitete, kao što sam rekao, jako povoljna hidrološka situacija za vodovode. Kada je riječ o kvaliteti vode koju građani Tuzle koriste, ona se u potpunosti uklapa u pravilnik o ispravnosti pitke vode. Svi elementi koji se svakodnevno kontrolišu u laboratoriji javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija te Higijensko-epidemiološkom zavodu ispod su granice, te je kvalitet vode neupitan, navodi direktor Džambić. Kada se postavi pitanje ispravnosti pitke vode, ljudi koji rade, odgovorni ljudi koji rade u vodovodu, ne bi nikad po svim saznanjima koji bi imali dozvolili da bilo kakva neispravna voda uđe i koristi se za vodosnabdijevanje. Isporuka vode u čiji bi se kvalitet i najmanje posumnjalo bila bi obustavljena, ističe direktor Džambić. Voda koja se krajnjim korisnicima isporučuje zasigurno je kvalitetnija od vode koju građani toče sa javnih izvorišta i česmi. Na putevima u Tuzlanskom kantonu u prva tri mjeseca ove godine zabilježen je povećan broj prometnih nezgoda. U tom periodu smrtno je stradalo 6 osoba. Broj povređenih osoba u odnosu na isti period prethodne godine je također povećan. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona upozoravaju vozače na oprez prilikom vožnje. U prva tri mjeseca ove godine smrtno je stradalo 6 osoba na putevima Tuzlanskog kantona, kao i u prva tri mjeseca prethodne godine. Broj povrijeđenih osoba u saobraćajnim nesrećama je povećan, kažu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Dogodilo se 599 nesreća, što je za 19 više u odnosu na isti period 2014. godine. Broj lica sa teškim tjelesnim povredama je povećan na 51 sa 33, odnosno neki 54%, dok je broj lica sa lakim tjelesnim povredama 306, što je povećanje za 14,6%. U suštini, najveći uzrok svih saobraćajnih nezgoda na putu našeg kantona u 90% slučajeva su vozači. Najveći broj saobraćajnih nesreća na putevima kantona rezultat su nepropisne brzine, vožnje pod uticajem alkohola i nepoštivanja saobraćajnih pravila i propisa. Većina saobraćajnih nezgoda se događa na magistralnim putima, zatim u gradskim ulicama i naseljenim mjestima, a treća po rangu je znači su regionalni putevi. U suštini, evo imamo ovih dana poboljšanje meteo uslove za vožnju. I ovu priliku koristim da pozivimo sve učesnike u saobraćaju da brzinu putničkih motornih vozila prilagode uslovima i stanju kolovoza. Kada je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine, najveći broj nesreća zabilježen je na ulicama u naselju, zatim na magistralnim putevima slijede lokalni te regionalni putevi. Na bosansko-hercegovačkim putevima u 2014. godini dogodilo se više od 36.000 nesreća, a u više od 7.000 njih bilo je poginulih ili povrijeđenih osoba. Iz resornog ministarstva Tuzlanskog kantona, osim upozorenja za prilagođavanje brzine vozila, vozačima savjetuju i upozoravaju da ne voze pod uticajem alkohola, kao i da poštuju saobraćajna pravila. Na taj će način doprinijeti sigurnijem putovanju sebi, ali i zaštititi ostale učesnike u saobraćaju. A policija će, kao i ranijih godina, redovno poduzimati mjere i akcije kontrole učesnika u saobraćaju. Loše stanje na putevima svakodnevnica je sa kojom se susreću brojni građani Tuzle. Pored udarnih rupa na glavnim cestama, tu su i oštećeni putevi u brojnim mjesnim zajednicama. No sudeći prema najavama nadležnih iz gradske uprave, ove godine se može očekivati znatno bolja situacija, a proljetni radovi su već započeli.
Iz službe za komunalne poslove grada Tuzla najavljuju saniranje većeg broja oštećenja na putevima u svim mjesnim zajednicama. Pored novca planiranog u budžetu, Tuzla je dobila i sredstva od Svjetske banke, namijenjena za rekonstrukciju i sanaciju onih puteva koji su oštećeni tokom pokretanja klizišta. Zapravo, uglavnom je riječ o mjesnim zajednicama Dragunja, Dokanj, Obodnica, Mramor, Par selo, Simin Han, Požarnica i drugim. Odabran je veliki broj puteva, lokacija. Zamolit ćemo građane za strpljenje. Znači, sad nam je jako bitno da obradimo u urbanističko-tehničkom smislu te lokacije, dostavimo u MVP. Pored toga, dio sredstava dobijenih od Elektroprivrede Bosne i Hercegovine također je planiran za sanaciju puteva. Riječ je o onim lokacijama gdje je ranije izvršena izgradnja ili rekonstrukcija određene komunalne infrastrukture, kao što je vodovodna kanalizaciona mreža ili izgradnja vrelovodne mreže. U prvom redu ćemo to uraditi za mjesne zajednice Husino, Šički Brod i Bukinje. I tu smo već i odabrali saobraćajnice i naravno one koje su najugroženije, to ćemo u ovom nekom prvom ciklusu i realizirati. No tu su i takozvani zajednički projekti za koje služba ima planove. I kroz naravno dinamiku punjenja budžeta da realiziramo sve one ceste gdje su građani skupili i ispunili svoje obaveze, da i te saobraćajnice izvršimo njihovu rekonstrukciju. Kurević dodaje da grad Tuzla svake godine nakon zimskog perioda započinje rekonstrukciju cesta koji su oštećene tokom zimskog perioda. U prvom redu riječ je o onim saobraćajnicama gdje je najintenzivnije odvijanje saobraćaja. Ove godine trebala bi se izvršiti sanacija velikog broja puteva. Deveti tuzlanski neurološki susreti posvećeni nemotornim simptomima nakon moždanog udara bit će održani u subotu 25. aprila 2015. godine sa početkom u 9 sati u Dramar centru u Tuzli. Jedan od generalnih sponzora ovih susreta je renomirana bosansko-hercegovačka farmaceutska kompanija Bosnalijek DD. Cilj organiziranja susreta već tradicionalno je u prvom redu edukacija, a potom i razmjena mišljenja i iskustava o različitim temama u oblasti neurologije. Tuzlanski neurološki susreti okupljaju eminentne stručnjake, prva imena u oblasti neurologije iz zemalja u regiji i naravno veliki broj sudionika iz svih centara u Bosni i Hercegovini. Dan planete Zemlje u čitavom se svijetu obilježava 22. aprila. Tradicija obilježavanja ovog datuma potiče još iz 1970. godine, a 1990. ovaj datum postao je Međunarodnim danom. Cilj obilježavanja ovog dana je da se ukaže na ugroženost prirode, na čovjekov nemar u odnosu prema njoj, te na opasnost koja prijeti životu na Zemlji. Ovaj dan je i dobar povod mnogobrojnim organizacijama, institucijama i pojedincima da poduzmu konkretnu akciju te zaštite zemlju i sve prirodne resurse. Tako možemo čuti i vidjeti kako se aktivisti bave pošumljavanjem, organiziranjem demonstracija i protesta s ciljem boljeg odnosa vlasti i građana prema životnoj okolini, sađenjem cvijeća i sl. Mnoštvo ovih aktivnosti održano je i danas u Tuzli. Na našem web portalu i YouTube kanalu možete pogledati snimak emisije kao i ostale vijesti. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Preporučujemo da pogledate i naš teletekst i službenu Facebook stranicu RTV Slon Tuzla. Bila je ovo centralna informativna emisija Crno i bijelo. Doviđenja. Thank you.
Više od piletine, DOO Pilkom Gradačac. Jedan od vodećih proizvođača pilećeg mesa u Bosni i Hercegovini. Od sada smo i proizvođači dimljenih pilećih bataka i prsa, hrenovki, kobasica i parizera. Vrhunski kvalitet, nagrade i certifikati su naš put do vaših trpeza.